Porodica policijskog funkcionera Zorana Lazovića sticala imovinu mora biti predmet pažnje nadležnih organa, u prvom redu Agencije za sprječavanje korupcije, ali i Odjeljenja za unutrašnju kontrolu policije Ministarstva unutrašnjih poslova, rekao je Dejan Milovac iz MANS-a. On je najavio da će MANS početkom naredne sedmice ASK-u predati inicijativu protiv Lazovića.